وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم. Neko da je centar, u ovom centru će tako Bogu u nekoj budućnosti imati razne kulturne sadržaje, sadržaje neke koji opet imaju za cilj da nas oplemene na bilo koji način. Zbog toga vrata ovog objekta su vam otvorena, uvijek otvorena Bujru, u svakom slučaju dobro došli ste u ovu kuću. Ovo je vaš kuć. Pozvao mesec Henri Šabanović da vam se obrati, da vas poslavi na بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد زهوا بريبادوس بشرام الله جل شأنه ينمو زهوانه ومن نيجا أوبرست وبموج تاجي. Neka je salavat i selam na našeg posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, plemenike ashaabe i sve one koji njega budu slijedili do sudnjega dana. Veliko mi je zadovoljstvo da večeras vidim vas u ovolikom broju, pogotovo mojih učenika, mladih lica. Veliko mi je zadovoljstvo i čast da vam večeras predstavim i poselamim našeg uvaženog gosta, Efendiju Cikočića, glavnog imama Međuse islamske zajednice Mostara. Također selam i predsjednika džematskog odbora, Mandara Sef, našeg domaćina, Suada Efendiju Mujakića, kolege imame, i sve vas, naravno, posebno sa vami. Nema potrebe da plaho govorimo zašto smo se okupili, svjesni smo toga čim smo došli ovdje. Međutim, ono što trebamo uvijek, u svim prilikama i na svakom koraku, da zahvaljujemo uzvišenom Allahu Đalešanu na svim blagodatima koje imamo, koje uživamo, a posebno na najvećoj blagodati naše lijepe vjere islama, definitivno, draga braćo, poštovane sestre, draga omladino, definitivno najveća blagodat ovoga svijeta je naša lijepa vjera. I ne smijemo zaboraviti da Allahu zahvaljujemo. Koliko je onih voljeli bi da su večeras s nama, voljeli bi da su u dini islamu, međutim ne može, jer Allah upućuje onoga koga on hoće. Druga, također najveća blagodat, jeste slanje poslanika, naš plemeniti
odabrani poslanik. On je taj koji nam je objasnio islam, koji nam je pokazao kako da živimo, kako da uspijemo, kako da budemo sretni, kako da zaradimo džennet. Neka je na njega potpuni i najplemenitiji salavat i selam. Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasula. Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu je darovao veliku blagodat ili počastio vjernike onda kada im je poslao poslanika. I to je uistinu velika blagodat nama koju moramo cijeniti, koju moramo upoznavati, moramo je poznavati poslanikov život. To je razlog našeg okupljanja, njegova sira, poslanikov put. Moramo poslanika voljeti više nego i sami sebe, kao što je to Omer radio i drugi ashabi. Moramo hodati poslanikovom stazom i moramo slijediti njegov put, jer bez toga vidimo današnje krize, današnji izazovi, ali jedino što vodi uspjehu i spasu jeste poslanikov odgoj, jeste poslanikov put, njegova upustva, njegov putokaz. Da ne bi plaho dulio, imamo večeras ovdje predavača koji će vam se obratiti. Dakle, šeitanu Božim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Mustafa. Sva hvala i zahvala pripada Allahu, onoliko koliko će napuniti prostor između nebesa i zemlje i onoliko koliko je zadovoljan naš gospodar. Salavat i selam donosimo na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika, odabranika, koji je najavljen u Tevratu, u Inđilu, prilikom čijeg rađana su zasijali dvori Šama. Dakle, salavat na njega, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, sve one koji slijede put istine, dobra i dobročinstva do sudnjega dana, sa posebnim pijetetom i selama se sjećamo naših uzoritih šehida, koje je Allah počastio da i odabrao ih, da onim što je za insana najvrijednije svojim životom i svojom krvlju posvjedoče šehade, vjeru u jednog Boga i slijeđenje Allahovog odabranog roba, poslanika kojeg na taj način ističem i spominjem izgovarajući kelime i šehade. Meni je posebna čast i zadovoljstvo što sam večeras među vama, draga braćo i cijenjene uvažene sestre. Zahvaljujem se na riječima dobrodošlice uvaženim cijenjenim kolegama Suad Efendi i Merced Efendi. I nadam se da ćemo evo u ovom lijepom centru za izučavanje duhovnosti, kulture i ne samo izučavanju, znači ne samo ovom znanstvenom dijelu, već ako Bog da više u ovom odgojnom dijelu biti tu skupa jedni sa drugima, potpomagati se međusobno, jer je to ona zaboravljena dimenzija ili dimenzija koja nam često izmiče. A to je ono što je upravo bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Praksa ashaba, praksa tabina, praksa svih onih koje mi sa ponosom spominjemo. Ova priča o insanu počinje, kako bi naši stari pitali, otkad se musliman, a oni kažu malo na arapskom, malo na turskom, od, pa molim na našem naravno, od Kalu Bela Damberi,
Kalu Bela, je li odgovor koji je gospodarci svjetova Vezelu postavio dušama, zar ja nisam vaš gospodar? A sve duše su odgovorile, Bela, da, mi svjedočimo. Ne bi insan onda imao kasnije opravdanje. I zato nam poslanik ali se ratu veselani kako je da svaka duša radja čista, čistoj vjeri, jer, odnosno u islamu, kao musliman. Gospodar svjetova je obavijestio i meleke, prije nego što je prvog čovjeka na zemlju poslao, da je odlučio postaviti na zemlji koga? Namjesnika. Svoga namjesnika, ali i čovjek, insan, koji ima priliku da bude među najboljim Allahovim stvorenjima i robovima, da se uzdigne, da bude u društvu časnih meleka, ali da se ponizi toliko ispod svih mogućih nivoa. I oni su upitali, zar ćeš postaviti na zemlji onoga ko smutnju sije, nere stvara, krv prolijeva. Hvala tebe, ako pijemo, ljusi do pijeva, vesi do pijeva. Danas mi živimo u svijetu nereda. U svijetu različitih smutnji, pesada. Etiketa a priori nama, meni, svima vama, zato što smo sljedbenici časne plemenite knjige i Allahovog miljenika i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi smo a priori kao muslimani etiketirani, jeli, kao potencijalni teroristi. Na nama je velika odgovornost da to svojim životima, svojom praksom, svojim djelovanjem anuliramo, odbacimo, odstranimo, jer su to muslimani uvijek činili. Jer su to sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve selleme uvijek i uvijek na svakom mjestu, svakoj situaciji u kojoj su se našli svojim životima, svojom praksom dokazivali šta je suprotnost. Sve one najljepše, najplemenitije osobine sa kojima je došao poslanik alejhi salatu vesselam, kao onaj koji je primijenio Kur'an, koji je praktično pokazao Allahovu riječ, Božji govor ljudima, kako da ga slijede i šta da uči. I kada je Hazreti Aisha bila upitana za kur'anski ajet, bismillah, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, a ti si o poslaniče na najvećem stepenu morala, ahlaka. Najljepše si čudi. Ona je odgovorila da je u stvari njegov ahlak bio Kur'an, da se zbog njega veselio i zbog njega srdio. U drugoj predaji tako stoji da je on bio Kur'an koji hoda. Jel? Znači, za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je dimenzija naše kulture. Kur'an, kao ono sa čim je poslanik poslan, i njegova praksa, naravno, sunnet, sve ono što podrazumijeva njegov život, njegovo djelovanje, njegovo ponašanje u svim sferama i segmentima života je za nas uzorito ponašanje i primjereno ponašanje koje trebamo slijediti. Ova priča o poslaniku naravno počinje od ranije. Na kraju sure Feth, 29. ajet sure Pobjeda, koju gospodar svjetova obećava mu'minima, vjernicima, i garantuje, ne samo da obećava, nego je garantuje mu'minima dok su mu'mini, dok slijede poslanika. Znači, to je uslov. U posljednjem ajetu te sure gospodar svjetova kaže bismillahirrahmanirrahim, Muhammedu Rasulullah, Muhammed je Allahov poslanik. Da nemamo sumnje u to, da nemamo šupnje, da nemamo dileme. Znači, poslanik Allahov, gospodara svih svjetova. وَالَّذِينَ مَعَهُ وَشِدَّهُ عَلَى الْكُفَارِ رُحَمَارُ بَيْنَهُمْ,
a oni koji su sa njim i oni koji će ga slijediti, koji su na njegovom putu, koji su njegov ummet, koji su njegovi sljedbenici, međusobno su sami losi, a oštri su prema nevjernicima. Odnosno, oštri su, žestoki su, precizni su u odnosu prema nevjerni, kad je u pitanju zulum, nepravda, jeli? Ali su međusobno blagi, rane, posebnog odnosa međusobom. Terahu ruka'an suđade jer termune fable min Allahi wa ribuana, njih vidiš kako se klanjaju gospodaru svome, činjeći ruku i padajući na seždu, tražeći blagodati od gospodara svoga i njegovo zadovoljstvo. Si imamo fi vudžuhi min eferi sujud, i još se i na njihovim licima, na njihovim čelima vide tragovi sežde. Znači, to su oni koji seždu obavljaju kao vid i način uzdizanja gospodaru svih svjetova. To je jedino padanje, ako ga možemo nazvati padanjem, gdje se mi zaista uzdižemo. Gdje se uzdižemo gospodaru svih svjetova. Gdje smo najbliže Allahu uzdižemo. Da li ke meferum fi tevra? Eto tako su opisani Tevratu. U starom zavjetu, u Tori. To je opis koga? Muhammed alaihi salama i njegovi sljedbenika. Mu'mina, muslimana. Dalje, po meferum fi inđil, opis koji je jeli prisutan u Inđilu, كزرعين أخرج شطه فعزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Oni su kao stabljika koji izdanak svoj izbaci pa ga učvrsti, izazivajući na taj način divljenje sijača. A mi evo vidimo koliko nam znači jedna biljka, jedna voćka koju posadimo pa ona lijepo buja. Eto, to su mu'mini, to su oni koji slijede poslanika. Da bi Allah sa njima, sa mu'minima, najedio nevjernike. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah njima, svima onima koji vjeruju i čine dobra djela, obećava oprost i veliku nagradu, neizmjernu nagradu. Ja molim Allah uzvišenog da te u svoju milost i oprost pusti na ovaj skup večeras ovdje i da nas, ako Bog da, nagradi, jer je ovo dokaz naše ljubavi prema poslaniku i slijedjenja ispravnog puta koji Allah uzvišeni šalje preko ranijih Božih poslanika, naravno i naređuje poslaniku da slijedi taj put, jer je to samo dokaz ispravnost od onoga kalu bela, pa ako Bog da do dženeta. Sve ove faze kroz koje prolazimo, a insan, svaki čovjek od nas ima ovu dimenziju duše, pa imamo onda onaj dio boravka u i našeg razvoja, odnosno formiranja ovog tijela i pripreme za dolazak na dunjalu, znači onih 9 mjeseci ili već približno tome koliko boravimo u utrobama naše majke. Pa onda imamo ovaj dunjaluški period gdje imamo ovu svoju misiju i zadaću da spoznamo gospodara svih svjetova, da njemu robujemo, jer je to svrha našeg dolaska na ovaj svijet. Nakon toga je berzah ili zagrobni život u kojem boravimo ili boravit ćemo odluku kako gospodar svih svjetova odredi, i nakon toga, ako Bog daje, jeli, polaganje računa i inšallah za nas ovdje vječnost, džennet, džennetske blagodati, društvo poslanika i viđenje gospodara svih svjetova. Vječnost. Dolazi nakon ovih perioda. Kako god imamo ovaj period slabašnosti, kad smo nejaki, kad se razvijamo, kad prolazimo kroz različite iskušenja, padamo, ustajemo, učimo se da hodimo, učimo da govorimo, učimo sposobnost, jeli, da jedni drugima pomažemo, ali ne do Allah, da jedni drugi varamo. Sve u tome dimenzija života našeg poslanika, slika nam mora biti pred nama, čist, jasna. Prvo, po rijeku poslanika sallallahu alejhi ve selleme nema nikakve dileme i nema niti jednog čovjeka na dunjalku da je toliko u detalje izučeno, napisano, govoreno, prenošeno, zabilježeno, arhivirano koliko je o poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme. Svi detalji o njegovom porijeku,
Dakle, i majke Amine i oca Abdullaha su precizni, napisani, zabilježeni. Znači, potomstvo Ibrahima, ali i Selama, odnosno Ismaila, jeli, preko Benu Hašima, Kurejša, jeli, poslanike iz plemenite, odabrane, jeli, porodice i uvoze. Gledajući insanski, dunjalučki, po našem, onaj koji je Allahu najbliži, Allah u Kur'anu Kerimu ukazuje da je Ibrahima uzeo za prijatelja, poslanik je miljenik Allahu, a miljenik je znatno iznad, znatno bliže i znatno više od prijatelja. Mi to pogotovo danas u kontekstu ovog Facebooka, jel li razumijem, jer imamo dosta prijatelja, vjerujte mi, da neka se začudim i zasmijem. Prolaze osobe pored mene jer i znam, zapamtim onako lik, iako možda nekad ne mogu imena zapamtiti, ali lik pamtim, dobro, vidim, mi selam ne nazovu, prođu pored. Kakvi su mi to prijatelji? Ili kakvi su nam to prijatelji, takvi ih imamo, jel? I u tom kontekstu možemo razumjeti, znači kad je neko prijatelj, može biti manje ili više prijatelji, ali miljenik, to je nešto posebno. E to je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nekog gospodara svih svjetova. I po tome bismo, mi kad imamo nekog prijatelja koji je bitan, koji je značan, koji je na funkciji, znači trebamo imati privilegiju. Po našem insanskom, dunjaluškom rezonu, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao Allahov miljenik, bi trebao da ima najveće privilegije i najljepši, najudobniji put i život na ovome svijetu, kod gospodara svih svijetom. Je li tako? Međutim, je li zaista tako? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi na ovaj svijet kao jetim. Prije njegovog rođenja, njegov babo je preselio sa ovog svijeta. Brigu o njemu preuzima njegova majka, onako kako to samo majka može. Međutim, običaji, posebnosti tog vremena, podneblja, i to trebamo razumjeti, jeli su tako zahtijevali da on ipak bude poslan tamo u pleme Benu Sad, jel da ga, kako ono dječici kazujemo, teta Halima, jeli, ipak ona ima jedno posebno mjesto kod svih muslimana, jer se ona brinula o poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Da se ona brine o njemu, da proboravi taj jedan period. I tamo kad je majčino srce trebalo uživati u toj ljubavi sa svojim posebnim sinom, jeli, gospodar svih svijeta odlučuje da i ona preseli. Onda kad je ona bila najpotrebnija svom sinu, 6 godina. Djed Abdul Muttalib, koji je opet poseban, jedan od velikana Mekke, jedan od posebnih ljudi koji je i one godine kada je rođen poslanik alejhi salatu vesselam u godini slona, jeli, pokazao tu svoju posebnost, dolazeći tamo Ebrehi, silniku koji sa slonovima hoće da sruši Kjabu, on hrabro i ponosno mu dolazi, a ovaj misleći da će pitati i moliti da ih poštedi, dočekuje ga i pita šta je, sa čim si, zbog čega si došao. A onda on kazuje, ja tražim svojih 200 deva ili svoje stado, svoje krdo deva. Pa kaže, zadivio si me svojom hrabrošću kad si dolazio, jer sam mislio da ćeš moliti za svoj narod, za svoju Kjabu, za vaše svetište i svetinju vašu. A ti, kaže, sad me začudio si me svojom skromnošću, ti tražiš svoje deve. A on kaže, ja sam došao po svoje, ono što meni pripada. Kjaba ima svoga gospodara i on će nju zaštititi. Naravno, tako je i bilo. Taj ispravan odnos vjere Ibrahimove, a mi smo njegovog milleta, taj ispravan odnos koji su, jeli, nosili i koji kola i našim venama, braćo i sestre, dragom omladinom, to je naša odrednica. Čast i ponose i dostojanstva, jer smo mi sljedbenici Allahovog miljenika, poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
Abdul Muttalib nije dugo živio, 2 godine su. A onda brigu, naravno, poslanik preuzima Ebu Talib. Voljeni. Koji je toliko brige, pažnje, ljubavi posvetio poslaniku Muhammedu alejhi salatu ve selam, jer je to doživio ne samo kao emanet od svoga brata, već od svog babe, od svojih predaka, a čast i dostojanstvo je nešto što se posebno čuva, posebno vrijednuje. Poslanik odrasta u ovoj dimenziji neiskvarenosti. U onoj dimenziji koju on ističe kad kaže edebeni rabbi, mene je moj gospodar odgojio. Znači, poslanik je odrastao pod direktnom intervencijom gospodara svjetova. To znamo i u onom slučaju kad su dječaci došli i došli svi plahireni, prepadnuti halimi, kazujući da su došli neki ljudi, da su ubili, da su rasporili ljudi poslanikovi ili već pleća, a mi znamo da je kasnije u onim trgovačkim putovanjima svećenik Behira prepoznao taj pečat poslanstva ili taj trag od ispiranja srca, ispiranja već onoga što je Allah uzvišeni htio da meleki koje je poslao saperu i očiste plemenitog poslanika, kako bi bio najljepši uzor. Kako ne bi učestvovao niti u jednoj paganskoj manifestaciji, fešti, slavlju, onome što je bilo u tom periodu, jeli prije objave. Mi znamo iz sire, čitajući da je narod koji jeli griječi, koji svjesno griješi. بسم الله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. On je poslao poslanika sa jasnom uputom i sa istinitom i ispravnom vjerom da je uzdigne iznad svih ostalih vjera, pa makar to bilo i mrsko mušeca. Jedini grijeh koji Allah uzvišeni nam kazuje da u Kur'anu Kerimu neće oprostiti od pripisivanja Allahu druga. I poslanik nas u svom putu, životnom putu, u svom životnom putu, jeli, i gubitka je svoje djece, vlada, i razdvajanja mjeseca, evo dolazeći sad, primijetili smo večeras prelijepo izgleda mjesec, pa su neki pomislili da je to zbog preseljenja njegovog sina, i da ima onda poslanika, da je sa nami, ukazuje da to nije zbog toga, da je on tužan, pa kazuje brdu da se to njemu dogodilo da bi se ono u prah pretvorilo od tegobe, od tuge, ali poslanik alejhiselatu vesselam kazuje da neće uopšte izreći ništa sa čim Allah neće biti zadovoljan. Kaže Allahu smo, Allahu se vraćamo, Ibrahime, žalosti smo zbog rastanka s tobom i nećemo nijednog momenta izreći ono sa čim neće gospodar svih svjetova biti zadovoljan. I u trenucima tuge, i u trenucima radosti i pobjede, osvojenja Mekke, poslanik nikada nije pokazivao oholost niti gordost. Poslanik je u svim momentima života bio umjeren. Nakon teških trenutaka, kada nalazi Darul Erkam u Mekki, kada se uspostavlja iman u srcima, i to je ono što nosimo, jeli, u grudima, u svojim mislima, u svojim dovama, to što su mu'mini ponijeli u svojim srcima, to se rodilo u Medini. Ali u onom momentu kada gubi svoje oslonce, kada ga Allah uzvišeni iskušava na taj način na dunjaluku, poslanik nam uvijek i u tom momentu pokazuje da je dova i oslonac na Allaha iznad svega vrijednije. Nakon Tajfa, poslanik alejselatu vesselam opet dovom i obraćanjem Allahu uzvišenom i osloncem na Allaha pokazuje te najveće stepene morala i čestitosti iz svog života, iz svog puta, iz svog uzoritog ponašanja života. Nakon Mirađa, poslanik alejselam se ne hvali
Nema hvalospjeva, on samo obavještava ashabe i upravo tu i ona dimenzija dolazi, Ebu Bekr Siddiq. I prilika da i mi budemo, ako Bog da, Ebu Bekr ili oni koji su iskreni, istinoljubivi siddici ovoga vakta i vremena. Poslanik alejselatu vesselam je taj prilikom čijeg učenja, slijeđenja, izučavanja njegovog plemenitog puta i života mi postajemo jedno ili drugo. Mnogi su izučavajući život poslanika alejselam primili islam i kazali da je on najveći reformator, najuspješniji čovjek koji je kročio zemljom i zemaljskom kuglom. Ali mnogi su i otišli kud ne treba, baš kao što je primjer Ebu Džehla i Ebu Bekra radijallahu anhuma. Ebu Džehl iskazuje najružnije riječi o poslaniku i kaže da je on izrod njihovog plemena, a poslanik alejselam kaže istinu govoriš. Nakon toga dolazi Ebu Bekra radijallahu anhu koji kazuje da je on nešto najplemenitije, najljepše što se dogodilo, što se moglo dogoditi njima, a poslanik alejselam kazuje da je to istina. Kako ja, Rasulallah? A onda on ističe da je on samo ogledalo i da oni koji dolaze pred njega, oni koji dolaze njemu, prepoznaju samo ono što je u njima, u njihovim dušama, što oni nose. Život poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, je život iz svih segmenata koje možemo i zamisliti. Poslanik alejselatu vesselam je bio pred džematom. Bio je u onim sukobima i bitkama kad je to morao biti. Ali gledajući opet da spasi živote, i tu je samo mali broj ljudi stradalo. Pogledajmo ove režime i sisteme i koliko je miliona, jeli, ili desetina miliona pokus ti sistemi odnijeli. A pogledajmo ovam ovaj dio i koliko se laži iznosi na poslanika. A to naše poznavanje životopisa poslanika, alejselatu vesselam, njegove sire, perioda prije islama, mekanski period, hidža, medinski period, Bedr, Uhud, Hendek, situacija u kojima poslanik, alejselam, lično učestvovao, dakle i ti njegovi primjeri će nam samo olakšati našu borbu, naše uspone, naše savladavanje tih situacija ili sličnih prepreka na koje ćemo kao mukmini, kao putnici za džennet, neminovno ne ilaziti na dunjalu. Džennet je dokaz Allahove milosti i nagrada, je li jedan dio ljubavi koju gospodar svih svjetova, ko Bog da, će dati, uručiti mu'minima, vjernicima. Na ovom svijetu od stotinu dijelova Allahove milosti samo je jedan dio. 99 dijelova Allahove milosti je za džennet, za vjernike, za mu'mine. Mi koji tome žudimo, braćo i sestre, draga omladina, mi koji smo na tom putu, nailazit ćemo na prepreke, na iskušenja, baš kao što imamo ove ispite, kontrolne, pismene, ovakve, onakve, jeli, parcijale. Imamo nešto, uvijek nam nešto ispred nas izađe, neka prepreka gdje trebamo da dokažemo, da pokažemo da smo spremni to prevazići. Jeste upravo Allahovim imenom El-Vedud, koji je neizmjerno voljen, ali koji neizmjerno voli robove svoje. I participativni i participasivni, jedini od Allahovim lijepih imena koji je u ovoj dimenziji, jeli, da je neizmjerno voljen, ali da i neizmjerno voli robove svoje. Do dženneta moramo doći takvi pročišćeni. Poslanik je najljepši uzor tog puta, te ustrajnosti, oslonca na Allaha uzvišenog. En nebiju eula bil mu'minine min enfusihim, kaže gospodar svih svjetova. Poslanik je preči mu'minima, vjernicima od njih sami. A i poslanik, ali se natve se nam u mnogim hadisima spominje, kao primjer Hazreti Omera je uvaženi kolega spomenuo, kaže poslanik, ali se natve se nam, la ihminu ahadukum hatta ehune ahabbe ilaihi min validihi, wa validihi, wa nasi ajma'in.
Nećete biti pravi mu'mini, pravi vjernici, dok vam ja ne budem draži od vašeg evlada, od vašeg roditelja i od svih ljudi. Ta ljubav koju moramo nositi radi Allaha, radi onoga koji voli neizmjerno robove svoje, koji ste svoje milosti poslao na poslanika, koji se brine za nas i čezne kad će se sresti sa nama. To nam treba biti motivacija. Da bismo zaradili džennet, ako Bog da li to posebno plemenito društvo. Salavat na poslanika pospješuje i poboljšava i našu memoriju. Salavatom na poslanika alejhi salatu vesselam ili što češćim spominjanjem poslanika alejhi salatu vesselam postižemo mnoge blagodati. I alejhi salatu vesselam kazuje da će njemu najpreći od njegovih sljedbenika na budućem svijetu biti onaj ko najviše salavata donosi. A salavat kao dimenzija Allahove naredbe, imperativa, naredbe vjernicima, jeste jedina naredba u kojoj učestvuje gospodar svih svjetova i melek. Jedina naredba kojom nas je zadužio gospodar svih svjetova, donosimo salavat, šaljemo selame poslaniku, u kojoj učestvuje gospodar svih svjetova, gospodar kosmosa, svih galaksija, jeli, i svih onih najmanjih čestica i mrvica za koje znamo i ne znamo, izučavamo ili dokučujemo, oni tmina u morima i u zemlji, on donosi salavat a i melek. U toj dimenziji druženja sa poslanikom i čitanja životopisa poslanika alejhi salatu vesselam, što više salavat donosi. Blagodati su posebne, puno je čega u tom salavatu. I naravno, Hazreti Omer, koji je pošao da riješi svoj narod, jer gube primat. Dosta više kad je tog pozivanja u vjeru jednog Boga, koji je pošao sa svojom sabljom da ubije poslanika i znamo da dolazi tražeći poslanika kući svoje sestre i zeta, čuje kuranske riječi koje dopiru do njegovog srca, postaje nakon toga onaj koji je najviše poslanika volio. U momentu kada poslanik alejselatu vesselam seli sa ovoga svijeta, poslanik je dakle ispunio i izvršio svoju dunjalušku misiju. Ali Hazreti Omer ne može da se pomiri sa tim. Kazuje, kogod bude izgovorio da je poslanik umro, odsjeću mu glavu, ubiću mu. A onda dolazi Ebu Bekr Siddik koji kazuje o Omere, znaj, onaj koji je obožavao Allaha, Allah je živ i vječni. A onaj koji je obožavao poslanika, on je preselio. On je izvršio svoju misiju, on je otišao sa ovoga svijeta. Pa je proučio kuranske riječi, Muhammed je samo poslanik, prije njega bilo poslanika, ako on umre ili ubijen bude, zar će se vrati svojim stopama? A onaj ko se vrati svojim stopama, Allah neće naubiti nimalo. Mi nećemo poslanika uzdići. Mi nećemo islam ojačati ako budemo ojačali ljubav prema poslaniku, puno salavata donosili. Nećemo to. Već ćemo sebe obogatiti. Uljepšat ćemo svoj govor. Uljepšat ćemo svoj jezik salavatom na poslanika i spomenjanjem njegovog časnog imena. Allahu uzvišenom ćemo se približiti jer izvršavamo Allahovu naredbu. Naćemo i znaćemo kako da postupimo u kojoj situaciji, kako da primijenimo koji kuranski princip ako se budemo družili sa poslanikom, jer to u njegovom životu, u njegovom životopisu ima. Sebe ćemo osnažiti, popraviti, uzdići i približiti tom posebnom društvu. Mi sa poslanikom dobijamo. Mi sa poslanikom, ako Bog da, smo u onoj dobitnoj kombinaciji sretnika. Ako Bog da i na ovom
i na budućem svijetu. Molim gospodara svih svjetova da nas sa našim poslanikom sastavi. Mi smo njega vjerovali, vjerujemo i slijedimo, iako ga nismo vidjeli. Molim Allah da nam ojača ljubav prema poslaniku, prema njegovoj časnoj porodici, ashabima, prema svima onima koji taj put slijede. Molim Allah uzvišenog da nas pomogne i da nas zbliži u toj ljubavi prema dobru. Molim Allah uzvišenog da budemo časni sljedbenici njegovog dina, svega onoga što nam je poslanik u svom plemenitom životu najljepše pokazao i ukazao. Salavat i selam donosimo na njega i molimo Allaha da mu podari najljepše mjesto u džennetu, da budemo od onih koji će biti njemu bliski i na tom putu molim gospodara svih svjetova da nas ojača i učvrsti, da nas uzdigne u islamu i da nas počasti da budemo od onih koji Allaha u vjeru uzdižu. Amin. Hvala vam velika na vašem saburu, na vašem strpljenju večeras. Zahvaljujem se još jednom na ovom pozivu, evo, i molim gospodara svih svjetova da, evo, vi ovdje na granici budete od onih koji ćete imati posebnu nagradu i veću nagradu nego što imaju ovi drugi unutar Bosne, jer imate još jednu dodatnu posebnu nagradu što, evo, ove pozitivne dimenzije, ovu ljepotu ovdje širite, gajite, jačate, možemo vam da u tome pomogne i učvrsti. Hvala Allah, gospodar svjetova, milostivni svemilost, ono, gospodar sudnje na dan. Neka je slova cela na posti i Boži poslovnik, Allah, pokumim da vam da se upravo sve. Njegu časno porozi, koje trenim te i za tebu ne skažu. Na kraju, želim da se ispred Španskog odbora Solac, koji je suorganizator ovogodišnje manifestacije Srcem za Resula, zahvalim našem uvaženom gostu, Suđe Fendi, na jednom inspirativnom obraćanju i nadam se da ovog momenta nećemo završiti sa ovom temom i da ćemo inšala večeras, sutra, preko sutra razmišljati o ovom, razgovarati sa svim bliskim i dragim ljudima ovim riječima koje smo večeras čuli. Želim da se također zahvalim našim večerašnjim domaćima koji su omogućili da jedan od sadržaja ovogodišnje manifestacije Srcem za Resula bude ovdje, u ovom prekrasnom objektu. I nadam se da, ako ne ubio prvi put da ste večeras ovdje, neće biti posljednji. Salam ovdje. Samo tehnička stvar, već budite ono, treba se počastiti nečim. Ja bih samo da muški, pošto nas je puno, ne možemo svi ovdje stati, muški da prijeđu ovaj dio ovdje, žene da se nas pomolite, biti nam ljepše, ljepše svima. Salam vam. Salam. Salam.